Dobro jutro, dragi gledaoci. Evo nas u još jednom druženju. Dobro jutro, Hercegovino. Danas je 10. septembar. Evo, izgleda da će nam danas biti lijep dan. Mi smo svakako tu da nam lijepo započne i ovo jutro. Da kažemo da je u 8 sati u našem gradu izmjereno 20 stepeni Celzijusovih, a palo je 11,6 litara kiše po metru kvadratnom. Ovo jutro ćemo govoriti o sportu, tačnije o rukometu, jer predstoji derbi rukometnog kluba Leotar i Borca danas u Trebinju, ali o tome više u nastavku. Za početak predlažem da pogledamo kako nas to vrijeme očekuje danas i sutra. Danas promjenjivo oblačno, na sjeveru slaba kiša koja brzo prestaje. Tokom poslije podneva razvedravanje u sunčane periode. Sredinom dana na zapadu razvoj oblaka koji donosi kišu i pljuskove s grmljavinom. Pljuskovi će se poslije podne premjestiti od zapada ka istoku, a uveče će pljuskova biti i na sjeveru. Ponegdje su moguće i lokalne nepogode. Na jugu Hercegovine ostaje pretežno sunčano i toplo. Vjetar slab za umjeren zapadni i jugozapadni. Minimalna temperatura od 10 do 18, na jugu do 20 stepeni. Maksimalna temperatura od 21 do 28, u višim predjelima od 18 stepeni. U nedjelju se nastavlja promjenljivo i malo svježije vrijeme sa povremenom kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Ujutru će biti uglavnom suvo i sunčano, a od sredine dana nestabilno uz čestu kišu i pljuskove sa grmljavinom. Na jugu ostaje pretežno suvo i sunčano. Minimalna temperatura od 14 do 20, u višim predjelima od 10 stepeni. Maksimalna temperatura od 20 do 24, na jugu do 27 stepeni Celzijusovih, u višim predjelima od 17 stepeni. Krajem sedmice temperature će biti u porastu, jutarnju uglavnom od 13 do 18 stepeni, na planinama i malo niže. Na jugu do 21 stepen. Najviša dnevna temperatura od 25 stepeni na jugu zemlje do 30 stepeni. Preovladavaće normalni uslovi vlažnosti tla što će olakšati pripremu oranica za jesenju sjetvu. Žetva ratarskih usjeva je počela ranije i sljedeće će razdoblje pokazati njezine ovogodišnje rezultate koji će sigurno biti umanjeni zbog dugotrajne suše tokom vegetacije. Dragi gledaoci, 8:33, ponovo smo u studiju Herceg televizije. Sada je pravo vrijeme da vidimo koje su to servisne informacije za naš grad. Snabdijevanje vodom u našem gradu bit će uredno. Snabdijevanje strujom isto tako bit će uredno. Hitna pomoć je u protekla 24 časa imala 43 intervencije u ambulanti i 11 na terenu. Porodilište je imalo jedan porođaj, rođena je jedna djevojčica. Vatrogasci su imali jednu intervenciju, ispumpavanje vode iz podruma u Hrupjelima. Svi putni pravci u našoj regiji su prohodni. A svima vama, dragi gledaoci koji se spremate na put ili putujete, sada donosimo informacije iz Automoto Saveza Republike Srpske. Dobro jutro. Zbog nestabilnih vremenskih prilika, kolovozi su pretežno mokri i klizavi, vidljivost je zbog magle mjestimično smanjena, dok na dionicama u usjecima i pored kamenih kosina skrećemo pažnju na mogućnost sitnih odrona, kamenja i zemlje na kolovoz. Na putevima na kojima se izvode sanacioni radovi obavezno je poštovanje privremene signalizacije koja reguliše saobraćaj. Povodom održavanja penjačkog festivala u kanjonu Tjesno doći će do obustave saobraćaja na magistralnom putu na dionici Karanovac-Crna Rijeka do 17. septembra u vremenu od 11 do 11:45, a za vrijeme obustave saobraćaj se preusmjerava na alternativni pravac Banja Luka-Čađavica-Mrkonjić-Grad. Zbog radova na dionici magistralnog puta od kružnog toka kod gimnazije u Banja Luci do Karanovca saobraćaj se odvija usporeno na izmjeničnim propuštanjem vozila. S obzirom da se radi o veoma frekventnom putnom pravcu, vozače molimo za strpljenje zbog čestih zastoja i formiranja dužih kolona vozila. Zbog izgradnje dionice autoputa od petlje Johovac do Vukosavlja izmijenjen je režim u odvijanju saobraćaja na petlji Johovac, a režim saobraćaja je izmijenjen i na petlji Rudanka zbog izgradnje dionice autoputa od mosta Rudanka do tunela Putnikovo brdo 2. Radovi se izvode i na putnim pravcima Krupac-Bogatić, Stari Majdan-Banja Luka, Bakračuša-Nevesinje,
Prijedor, Kozarac, Rudanka, Doboj, Šipovo, Novo Selo, Lapišnica, Ljubogošta u tunelu Čeljigovići i Pale Podgrab u tunelu Stambolčić. U Federaciji Bosne i Hercegovine zbog izvođenja radova na izgradnji obilaznice Donji Vakuf saobraćaj je obustavljen na raskrsnici magistralnih puteva M5 i M16 u Donjem Vakufu i preusmjeren na privremenu obilaznicu. Na magistralnom putu Jajce Donji Vakuf zbog radova u tunelu Skela tokom dana saobraćaj se odvija na izmjenično jednom trakom. U noćnim časovima od 22 do 6 saobraćaj se obustavlja i preusmjerava na obilaznicu oko tunela. Na graničnim prijelazima u Bosni i Hercegovini zadržavanja su do 30 minuta. Bilo bi to sve iz Automoto Saveza Republike Srpske. Iz informativnog centra javila se Danijela Tarloć. Poštovani gledaoci, ponovo smo u studiju. Hvala našim dragim kolegama iz Automoto Saveza Republike Srpske. A sada je pravo vrijeme da prelistavamo dnevnu štampu šta nam donose naslovi iz Glasa Srpske. Naime, ulica neće promijeniti politiku Brisela. To možete čitati u Glasu Srpske. Također, u Glasu Srpske čitamo Washington i NATO bacaju sidro na Balkanu. Čitajte na stranici broj 3. Operacijama na srcu ispisuju istoriju. O tome detaljnije na stranici broj 7. Smrt srpskih zatvorenika ide na dušu haških sudija. Naime, mračna strana pritvorske jedinice u Ševeningenu. O tome čitajte u Glasu Srpske. A mi lagano prelazimo na nezavisne novine. Naslovi u nezavisnim novinama nam govore: kampanja nikada nije bila tiša, a duti se čuvaju za fotofiniš. O tome čitajte na stranici broj 5. Činovnici ostaju bez fiksnih telefona ako im ne zamijene opremu. O tome čitajte na stranici broj 2 i 3. Nije bila rođena da vlada, na tronu ostala 70 godina. O tome, dragi gledaoci, čitajte na stranicama 14 i 15. Dragi gledaoci, ponovo smo u studiju Herceg televizije. Evo, kao što sam rekla, ovoga jutra govorit ćemo o rukometu. Naime, predstoji nam derbi Leotara i Borca. Tim povodom moji gosti su rukometaši Trebinskog Leotara. Dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Bolje vas našli. Evo, za početak da vidimo koja su to očekivanja od večerašnjeg derbija. Možemo li da očekujemo neki spektakl i može li Leotar protiv Borca? Pa, pre svega, mi smo se spremali za ovu utakmicu. Prošle nedelje smo igrali već jednom sa njima u polufinalu kupa. Izgubili smo, nažalost, tu utakmicu, ali spremali smo se ove nedelje dosta za njih i mi mislimo da večeras možemo protiv njih da igramo. Mislim, naravno da možemo, Bože moj. Pogotovo što igramo pred domaćom publikom, tako da nam je to još jedan dodatni motiv, osmi igrač, što se kaže, i tako. Vjetar u leđa da idete naprijed. Da, tako je, tako je. Da donesemo pobjedu u Trebinji, ali tako? Tako je, tako je, tako je. Recite mi, rekli ste da ste se pripremali. Kakve su bile te pripreme? Da li ste uopšte zadovoljni sa samim pripremama? Da li je ispoštovano sve ono što ste prethodno planirali? Pa, jesmo zadovoljni smo sa pripremama, mislim. Nije bilo tu sad neke velike, kako bih rekao, pripreme, zato što smo već se i pre ovoga pripremali za taj kup, samo smo sada, kako bih rekao, ukazali na neke greške koje smo imali na toj utakmici, da sad ne bi večeras pravili te greške i to je to. Malo ćemo prebaciti se i na Babića, da vidimo, Babiću, kakva su vaše očekivanja od večerašnje utakmice? Pa, spremali smo se prije ovoga još jedno 15-ak dana, imali smo prijateljske utakmice i kroz njih smo se pripremali za prvu utakmicu kupa koju smo nažalost izgubili. Sad nam oni opet dolaze prvo kolo, sve nam je jasnije i znamo već šta oni rade i tako da spremili smo se dobro i večeras idemo na pobjedu. Možemo li mi našim gledaocima obećati da će vaša ekipa dati srce na terenu da idemo do pobjede? Pa naravno da možemo, to uvijek očekujte od nas. To nekako uvijek volimo da čujemo i da pozovemo naše gledaoce svakako da dođu, da budu taj dodatni igrač za što uspješniju pobjedu. Pa tako je, što se tiče te borbe na terenu, to nema šta, to će sigurno da bude.
A što se tiče publike, stvarno bi pozvao sve koji su u mogućnosti da dođu i da nam pomognu da budu taj osmi igrač, pošto bi nama to puno značilo. I da večeras osvojimo ta prva dva boda u ligi i da krenemo sezonu novu kako i treba. Baš, dali ste mi dobar šlagord, baš sam htjela da vas pitam, kakva su vaše očekivanja od nove sezone? Pa, u ovoj sezoni, ja mislim, očekivanja su možda čak i veće nego prošle godine. Prošle godine smo završili peti, a ove sezone mi se stvarno nadamo toj nekoj većoj poziciji da ako Bog da, sljedeće godine Leotar bude u nekom evropskom takmičenju. Koliko ste zadovoljni uopšte uslovima u Trebinjskom Leotaru, u klubu? Pa zadovoljni smo, generalno stvarno sve što smo trebali da dobijemo, dobili smo, obezbeđeno nam je, imamo dobre uslove za rad. Stvarno što se toga tiče, to se nešto ne dovodi u pitanje, tako, ni ne priča se o tome. I ako nam treba nešto, tražimo, dobijemo i to je to. Znači, stvarno, sve je ispoštovano do maksimuma. Evo sad pitanje za obojicu. Kakav je osjećaj biti dio Trebinjskog Leotara? Pa osjećaj biti dio Trebinjskog Leotara je stvarno sjajan. Ta hemija u ekipi je odlična, iz dana u dan sve bolje i bolje. Tako da, stvarno je prelijepo i u Trebinju i biti dio tima i sve je odlično. Od kada vi trenirate za Leotar? Pa ja sam tu od prošle sezone, godinu dana. Prelazimo na vas, kakav je osjećaj biti dio Leotara? Pa super, mislim lep, jako lep osjećaj, zato što prvo Trebinje kao Trebinje grad je predivan, onda isto biti deo rukometnog kluba, tog kolektiva, isto lep. Zato što stvarno uvek, svi su dobri, dobri su ljudi i klub kao klub je dobar, tako da ja sam ovdje od januara inače i stvarno sam jako zadovoljan. Da kažemo za sve naše gledaoce, vi dolazite iz Srbije, kako ste zadovoljni, kako vas je Trebinje prihvatilo i kolegi iz kluba? Pa jako sam zadovoljan i šta bih rekao, prihvatili su me lepo svi, stvarno, mislim, nije to, Srbija nije to, ne znam, nijak druga država što se kaže, ali stvarno čim sam došao, prihvaćen sam maksimalno od strane svih i jako sam zadovoljan ovdje, lepo mi je. S druge strane, Babić jeste Hercegovac iz Bileće, mislim da tu i ne trebam da pitam kako su vas prihvatili, vi ste maltene kući. Pa jeste, ja sam tu blizu. Često sam dolazio i prije ovoga u Trebinje, znao sam se sa dosta sa igrača, tako da prihvaćao sam stranje njih, stvarno lijepo i to je to. Znate što me još zanima, kako se borite sa povredama, da li ima povreda u klubu i kako ih prevazilazite? Pa za sada stanje je odlično i nadamo se da neće biti nekih većih povreda ove sezone. Tu smo imamo našu fizioterapeutkinju i oko povreda nam ona pomaže i tako da stanje sa povredama je bilo dobro prošle sezone, nadamo se da će i ovaj biti dobro. Kod vas da li ima povreda, obzirom da ste vi golman, kakva je tu situacija? Pa ima, uvek bude neke sitne povrede, ali ništa to nije strašno da bi zbog toga, ne znam, preskakali utakmice ili tako nešto, tako da sve u redu. Što je on rekao, nije bilo nekih velikih povreda, sitnice, ali to je najbitnije. Lagano se borite, mladi smo svi, zar ne? Pa to, mladi smo, zdravi smo, pa ćemo vidjeti dokle bude to tako išlo. To je najvažnije. Evo, ja bih još za kraj da pozovemo sve naše gledaoce da dođu večeras na utakmicu. U koliko sati, hoćemo li zajedno? Pa tako je, večeras u 19 časova, sportska hala Miloš Mrdić. Stvarno bi pozvao sve koji mogu, koji su u mogućnosti da dođu, da nam pomognu. Nama bi to puno značilo i unapred im hvala. Hvala vama puno na izdvojenom vremenu. Naravno, želimo vam da idete na pobjedu, ništa manje. Pa ništa, tako. Nadamo se da će tako da bude. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, eto toliko o ovome razgovoru sa našim gostima. Čuli ste večeras svi u sportsku dvoranu da podržimo ove mlade momke i da naravno dođemo do pobjede protiv borca. A sada idemo na kratak blok reklama i ponovo se vraćamo u naš studio.
Uštedite na računu za struju. Kako? Lako. Instalirajte solarne panele na vaše krovove i sami proizvodite struju za svoje domaćinstvo. Pozivamo 50.000 domaćinstava da postanu kupac proizvođač električne energije. Zainteresovana domaćinstva mogu da posjete jedan od 45 šaltera javnog snabdjevanja širom Srpske ili nazovite 059-279-819 i 059-279-866. Sjelice na sunce. Vaša elektroprivreda Republike Srpske. Šalješ pošiljku? Hoćeš da bude brzo i sigurno? Mi ćemo ti to omogućiti. Imamo mrežu 14 distributivnih centara, preko 300 vozila, više od 10.000 zadovoljnih korisnika i kvalitet dostave od 98%. Mi smo brzi, sigurni, pouzdani i kvalitetni. I zato, opusti se. Pošalji X-om. U butiku Upeko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta. Bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova: Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Dragi gledaoci, ponovo smo u studiju Herceg Televizije. Nadam se da ste malo odmorili u ovaj reklamni blok, a mi sada idemo dalje. Počeo je naime drugi simpozijum doktora medicine u Doboju koji je organizovao Dobojski dom zdravlja. Sada donosimo prilog od naših kolega sa K3 televizije. Drugi simpozijum doktora medicine u Doboju je svečano otvoren. Ovogodišnji simpozijum okupit će više od 150 učesnika koji dolaze iz evropskih zemalja. Tokom njegovog trajanja obrađivaće se nekoliko važnih medicinskih tema kao što su multidisciplinarni pristup pacijentu, COVID i post-COVID era i mnoge druge. Organizator ovog simpozijuma je Dobojski dom zdravlja. Za učešće se, kažu, prijavilo 170 ljekara. Očekujemo 11 posjetilaca iz raznih evropskih zemalja. Ima par zemalja od Malte, Njemačke, Velike Britanije i tako dalje, koji su naši gosti već od danas i bit će do nedjelje i koji će faktički da se upoznaju sa radom doma zdravlja, sa radom naše centralne zgrade, naših terenskih ambulanti i generalno sa načinom funkcionisanja zdravstva u Republici Srpskoj. Mi ćemo njima prezentovati naše načine, naše ciljeve, a oni će isto tako da jedan dan prezentuju kako funkcioniše njihov zdravstveni sistem, kako oni liječe svoje pacijente i da vidimo da li ima tu nekih mogućnosti da mi nešto naučimo od njih, a isto tako da i oni nešto nauče od nas. Kako funkcioniše zdravstveni sistem u Domu zdravlja Doboj, odnosno u Srpsku, imala je priliku da proveri specijalista porodične medicine Charlotte Morris iz Velike Britanije. Prema njenim riječima, razlikuje se od zdravstvenog sistema i zemlje u kojoj ona radi. The health center was njena ordinacija u kojoj radi je znatno manja nego naš zdravstveni centar. Nemaju dostupnu u ordinaciji laboratoriju i mogućnost rengenske dijagnostike, ali misli da je naš sistem jako uređen i da naravno ovo iskustvo će joj značiti u njenom daljem radu. Iskustvo koje bi ona ponijela i koje bi željela da primijeni u svom svakodnevnom radu jeste svakako savladavanje upotrebe ultrazvuka koja se kod nas već koristi u službi porodične medicine, tako da je to nešto što je ostavilo na nju veliki utisak da veliki broj naših ljekara radi ultrazvuk iako nisu specijalisti radiologije nego su porodični ljekari. Najprivlačnija tema koju su ljekari izdvojili jeste zdravlje zdravstvenih radnika koji su uvijek prvi na braniku očuvanja zdravlja, što je naročito došlo do izražaja tokom pandemije virusa korona. Kao što znate, veliki broj zdravstvenog osoblja, ne samo u našoj nego i drugim ustanovama, jeste bio zaražen COVID infekcijom. To što mi nosimo bijeli mantil ne štiti nas od svih ostalih bolesti od kojih oboljeva i ostalo stanovništvo, tako da prije svega moramo biti mi
sami koji ćemo povesti računa o svom zdravlju i biti na neki način primjer našim pacijentima kako da i oni brinu o svom zdravlju, da ga unaprijede i na taj način unaprijede svoje sveukupno stanje. Mi ne samo da brinemo tu za naše pacijente, ali i mi u jednom momentu također možemo da postanemo pacijenti, a u ostalom ako ne brinemo o svom zdravlju, ko će onda da brine o zdravlju stanovništva? Pa ja se trudim zaista da brinem koliko toliko o svom zdravlju. Znate one opšte smjernice, znači dovoljno sna, raznovrsna ishrana i redovna fizička aktivnost. Naravno, unos dosta tečnosti, prvenstveno vode, ono što svi znamo, ali možda slabo primjenjujemo. Ja zaista vjerujem da oni koji rade u zdravstvu treba da budu primjer drugima, da svojim primjerom znači, daju primjer onima koji dolaze u tu ustanovi, znači mi kao zdravstveni radnici ne možemo da savjetujemo neke stvari ako mi to sami nismo, tako isto ako ne radimo, iako nama je to u opisu posla i mi imamo tu obavezu da ponudimo pacijentu informacije vezano za njegovo zdravlje, znači ma kakav zdravstveni, to jest životni izbor je naš. Podršku Domu zdravlja da organizuje ovaj simpozijum dala je i gradska uprava Doboj. Raduje me da imamo ovakvu jednu naučnu, da kažem, simpozijum koji svakako okupio je značajna imena. Raduje me da, evo, boravići u gradu Doboju, sigurno da grad Doboj podržava ovu manifestaciju, naravno da se radujem da pored onih poslova koji naše medicinsko osoblje i ljekari imaju, svakako da je nešto što je jako bitno, to je da jeste njihova edukacija i upravo su simpozijum ti koji su prilika da se razmijene iskustva, da se razmijene znanja i svakako sve u cilju znači prevencije i edukacije naših zdravstvenih radnika, naših ljekara i siguran sam da će ovo prijeći već u tradiciju. Svi ljekari, da kažem, se stalno usavršavaju kroz specijalizacije, subspecijalizacije, kroz doktorske disertacije, tako da konstantno su ti trendovi potrebe da kroz ovakve simpozijume, kroz naučne radove razmjenjuju iskustva i dolaze do određenih spoznanja i naravno novih znanja i vještina, sve u koristi u liječenju naših pacijenata. Simpozijum promocija znanja s prevencija bolesti trajaće do 11. septembra u hotelu Park, a tokom njegovog trajanja, pored predavanja, bit će održane i 3 radionice. Dragi gledaoci, dalje pričom ostajemo u Doboju. Sada od njih donosimo jednu zanimljivu priču. Naime, održano je gastro veče torte i kolači sa potpisom Nemanje Petkovića, na kojem su predstavljeni originalni recepti mladog poslastičara iz ovog grada. 9 originalnih receptura. Toliko i sada broji dobojski poslastičar Nemanja Petrović. Među njima je i nagrađeni restoranski desert. Panakota sa čija sjemenkama i kefirom sa domaćim prelivom od maline i divlje trešnje. Za taj desert okitio se zlatnom medaljom na Međunarodnom gastrofestivalu održanom u Nišu. Osim ovog deserta, dobojlije su mogle da probaju i ostale njegove originalne recepture. To su nove recepture, recepture koje nisu viđene, recepture koje nismo imali priliku da degustiramo, neki novi okusi također koje nismo imali priliku, posebno mi ovdje u Doboju da isprobamo. Vi ćete imati priliku tamo da probate, na primjer, kuglicu koja je rađena sa lavandom, to je zaista onako eksperiment i malo ko to može da uradi, ali to ja sam uspio. Na sve sam ovo ponosan što je iza mene, ali posebno ponosim se ovim panakotama koje su tu i koje sam zaista ja onako negdje podigao na neki visok nivo. Zatim tu postoji rolat sa okusom biskvita, isto nešto što je spoj nespojivog rolata, okus biskvita, znači krema je sa okusom biskvita. Tako da zaista nešto specijalno i pripremljeno za večeras. Stručnjaci poručuju, zdravstvene tegobe ne moraju biti prepreka za uživanje u slatkišima. Važno ističu znati mjeru, te nakon konzumacije kolača aktivno potrošiti uneseni šećer. Ne postoji ni jedna namirnica toliko zdrava da može da se konzumira neograničeno, ali isto tako ni jedna namirnica toliko štetna da ne treba da se konzumira uopšte. Pacijentima koji imaju ozbiljne zdravstvene probleme poput dijabetes mellitusa, poput inzulinske rezistencije, hipertenzije ili bilo kog drugog patološkog stanja, naravno da rado preporučim da i oni pojedu nešto što može da potakne lučenje hormona sreće. Ne treba da budu uskraćeni za to. Put u zdrav život, jedna umjerenost u svemu uz prisustvo naravno fizičke aktivnosti, dovoljnog unosa tečnosti, ali
Znači, moramo voditi računa o količinama. To je ono što je zaista osnova zdravog života. Tako da i kad su kolači u pitanju. Ja neću reći pojedite 3 kolača, pojedite 1. Ali posle toga otiđite da šetate, brzi hod, vozite bicikl, idite šta ko želi. Ja i pacijentima kažem, ne određujem im ja fizičku aktivnost, to im prepustim da sami biraju. Petrović je najavio da će ova promocija na kojoj je predstavio svoje recepture ući u kalendar redovnih dešavanja sa ciljem promocije poslastičarstva u Doboju. Njegovi recepti upotpunit će gastronomsku ponudu ovog grada i tako će, vjeruje, privući turiste. Mi već imamo jednu lijepu ponudu u gradu kada je u pitanju ta oblast ugostiteljstva, poslastičarstvo, pekarstvo, ali evo imamo i Nemanju koji sada stvara i pravi jedan novi budući proizvod, to jeste oblast u kojoj se on ostvaruje. Mi smo veoma ponosni na Nemanju, posebno sa aspekta što ostvario veliki uspjeh u oblasti gastrokulture, te samim tim i donio jednu lijepu nagradu naš grad i u budućem periodu svakako planiramo da ga podržimo u ovakvom radu, ali i da promovišemo sve više gastro ponudu našega grada. Promocija i degustacija delicija koje je spremio Nemanja održana je u hotelu Park. Ovaj dobojski poslastičar najavio da ćemo uskoro imati priliku da u njegovim slatkim recepturama uživamo u jednoj poslastičarnici koja će početi vrlo brzo sa radom. Dragi gledalci, nadam se da ste uživali i u ovom muzičkom predahu, a mi nastavljamo dalje. Naime, tradicionalna kulturna manifestacija Šantiće večeri poezije, koja se ove godine u Mostaru održava od 1. septembra, traje do danas, kada se obilježavanje ove manifestacije završava u Nevesinju. Tradicionalna kulturna manifestacija Šantićeve večeri poezije, koje su ove godine u Mostaru otvorene 1. septembra, traju do sutra kada se obilježavanje ove manifestacije zatvara u Nevesinju. Obilježavanje manifestacije je sinoć iz Mostara nastavljeno u sali u manastiru Žitomislić. U muzeju manastira Žitomislić sinoć je otvorena izložba Jovan Dučić – Neraskidiva veza sa Šantićem i Mostarom u saradnji sa Muzejom Hercegovine Trebinje. Šantićeve večeri poezije završavaju se u Nevesinju, gdje će sutra u Kulturnom centru Nebojša Glogovac u Nevesinju sa početkom u 19:00 biti održan kulturni program pod nazivom Nevesinje druga Šantićeva kuća u organizaciji Ustanova i Društva kulture iz Nevesinja. Šantićeve večeri poezije tradicionalno organizuje Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta, Gradski odbor Mostar i Srpsko kulturno-umjetničko društvo Gusle. Predsjednik Srpskog prosvjetnog kulturno-umjetničkog društva Prosvjeta, Gradski odbor Mostar, Sanja Bjelica Šagovnović, rekla je da se ovogodišnje 103. Šantićeve večeri poezije održavaju u čast 120 godina Prosvjete. Podsjetila je da je Prosvjeta u Mostaru osnovana na dan otvaranja ovogodišnjih Šantićevih večeri poezije 1. septembra 1902. godine, 50 metara od Saborne crkve u staroj školi pod Košćelom. Utakmica između fudbalskog kluba Leotar i fudbalskog kluba Igman iz Konjica se igra na stadionu u Kaknju, a u nedjelju sa početkom u 16:00. Nakon smjene trenera, fudbaleri Leotara gostuju u fudbalskom klubu Igman koji se nalazi na posljednjem mjestu na tabeli. Trenutni vršilac dužnosti šefa stručnog štaba Damjan Ratković smatra da fudbaleri Igmana zaslušuju dosta bolju poziciju na tabeli, tako da ih očekuje teško gostovanje. Što se tiče nedjeljne utakmice, i mi Igman iz Konjica smo u 9. kolu zabilježili poraze i sigurno da nas očekuje jedna zahtjevna utakmica. Ekipa Igmana kao i mi je u rezultatskoj krizi. Ono što nas zanima u ovoj utakmici da kako ćemo mi biti. Znači, trebamo biti prije svega strpljivi, da podignemo malo energiju u odnosu na prošlu utakmicu. Kreativnost moramo sigurno da podižemo na veći nivo ukoliko želimo da osvajamo bodove. Što se tiče same ekipe Igmana, mogu da kažem za njih da su spoj mladosti i iskustva koja se ne treba podcijeniti i oni su isto pri dnu tabele, što nije njihova snaga sigurno. Znači, ekipa koja ima u svojim redovima Dupovca, Hebibovića, Bodula, Jakupovića, Ramića, koji su iskusni premijer ligaški igrači, sigurno da zaslužuje više.
ali s obzirom na to da igramo na gostujućem terenu, svaki rezultat, naravno, osim poraza, bi nas zadovoljio. Jedan od iskusnijih fudbalera Leotara, Ognjen Todorović, je izjavio da je atmosfera bila poljuljana nakon smjene šefa stručnog štaba i nakon niza loših rezultata, mada će na gostovanju fudbalskom klubu Igman dati svoj maksimum kako bi ostvarili pozitivan rezultat. Pa atmosfera u ekipi je bila malo poljuljana, da tako kažem. Međutim, mi igrači smo ti koji trebamo izvući pouke iz svega ovoga i napraviti tu reakciju nakon smjene šefa stručnog štaba, jer i mi smo zaslužni za neke slabije partije, neke lošije možda rezultate, i mi smo ti koji trebamo napraviti reakciju i pokazati karakter u ovom, hajmo reći, teškom momentu i dati ne 100 nego 120% da izvučemo pozitivan rezultat u sljedećoj utakmici. Početak utakmice između ekipa iz Trebinja i Konjica igrat će se na stadionu Doboj Kakanj sa početkom u 16 časova uz prenos na Mojoj TV. Dragi gledalci, sada za sve vas koji ste možda u potrazi za poslom, donosimo poslovne prilike iz Hercegovine. Dermokonsultant traži savjetnika u apoteci. Lokacija Hercegovina, broj izvršilaca 1, datum objave 25.8. Trajanje oglasa 21 dan. Experience Work and Travel BiH traži travel agenta. Lokacija Mostar, Tuzla, Sarajevo, Banja Luka, čitava Bosna i Hercegovina. Broj izvršilaca 10, datum objave 24.8. Trajanje oglasa 30 dana. Ljekarnička zdravstvena ustanova Biofarm Neum traži magistra farmacije. Lokacija Posušje, Široki Brijeg, Grude, Ljubuški. Broj izvršilaca 2, datum objave 25.8. Trajanje oglasa 30 dana. Jisk DOO traži zamjenika voditelja prodavaonice. Lokacija Livno, broj izvršilaca 1, datum objave 18.8. Trajanje oglasa 14 dana. Garden City Hotel Konjice DOO traži menadžera marketinga i prodaje. Lokacija Konjic, broj izvršilaca 1, datum objave 3.8. Trajanje oglasa 30 dana. Carpet Centar DOO Čapljina traži čistača čistačicu. Lokacija Čapljina, broj izvršilaca 1, datum objave 15.8. Trajanje oglasa 30 dana. Carpet Centar DOO Čapljina traži konobara. Lokacija Čapljina, broj izvršilaca 3, datum objave 15.8. Trajanje oglasa 30 dana. Carpet Centar DOO Čapljina traži radnika za fizičke poslove. Lokacija Čapljina, broj izvršilaca 5, datum objave 22.8. Trajanje oglasa 30 dana. Carpet Centar DOO Čapljina traži prodavača. Lokacija Čapljina, broj izvršilaca 5, datum objave 22.8. Trajanje oglasa 30 dana. Bokšić DOO traži vozača kamiona. Lokacija Čapljina, broj izvršilaca 1, datum objave 25.8. Trajanje oglasa 30 dana. Dragi gledaoci, ponovo smo u studiju Herceg Televizije. Nadam se da ste uživali i u ovoj prijedlogu iz kuhinjice, a sada donosimo vježbe koje svakako možete raditi iz udobnosti vašeg doma. Dobro jutro. Nastavljamo sa vežbama koje za cilj imaju stabilizaciju regije trupa i mišića trupa, jer je upravo dobra stabilizacija te regije preduslov za sigurnost izvođenja pokreta u svakodnevnom životu i postizanje ravnoteže. Ukoliko je narušena stabilnost te regije, dolazi i do poremećaja u funkciji lokomotornog sistema, pa je samim tim i mogućnost povreda mnogo veća. Naredne vežbe možete uraditi i preventivno, ali i kao početak i uvodni deo nekog intenzivnijeg treninga.
Dragi gledaoci, 9:26, polako smo došli do kraja našeg jutarnjeg druženja. Nadam se da ste uživali uz nas, da smo vam popravili ovaj dan i svakako predlažem da i dalje ostanete uz program naše Herceg televizije. Naša vrijedna ekipa priprema zanimljive priče koje možete pratiti na našoj televiziji, ali ako više volite pisanu riječ, onda je tu za vas naš portal. Svakako nas pratite, a mi novo druženje zakazujemo u ponedjeljak. Do tada vam želim ugodan vikend.